Podrška institucija žrtava nasilja u porodici mora biti adekvatna, kontinuirana i dovoljna. Dakle, da one moraju osjećati se bezbjedno i u svakom slučaju biti zaštićene od sistema, jer to nasilje ostaje javna stvar i stvar institucija, a ne privatna stvar žrtve. Želimo da žrtva porodičnog nasilja dobija adekvatnu psihološku podršku i razumijevanje od institucija, a ne da prolazi sekundarnu viktimizaciju kroz krivični postupak koji se kasnije pokrene. Šutnja nije zlato, šutnja je čir na želcu, nemir u duši, šutnja je karcinom koji se proradi u bilo kojem dobu vašeg života. Zato bih poručila svim ženama da izađu na ulice. U ovog momenta nama je krucijalno da Bosna i Hercegovina, pogotovo federacija, dobije zakon, krivični zakon, zakon o zaštiti nasilja u porodici, da se uključi komponenta femicida. Nije me mama rodila da šutim, zapravo jeste manifestacija obilježavanja dana žena, odnosno sjećanje na feminističko-aktivističko borbu za prava žena u društvu. Dobar.